Pridružujem se stavovima i riječima svojih saborskih kolega, a građanima samo želim poručiti da ono što oni vide i osjećaju da je HDZ pokrao državu na svim razinama u onom financijskom smislu, to je doista točno, no HDZ je napravio i puno veću štetu, on je doslovno pokrao institucije. Dovesti Hrvatski sabor u situaciju u kojoj Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav ne može raspravljati o temeljnom pitanju načina donošenja novog izbornog zakona je jedna institucionalna krađa. I doista je jedini ispravan odgovor puna mobilizacija svih hrvatskih građana i birača da takvom institucionalnom nasilju i onom stanju otete države doista kažu na izborima dosta. A nakon toga se buduća, ja se nadam, pozicija treba doista dogovoriti kako ćemo reformirati državu i kako ćemo reformirati naš izborni sustav da bude pravedan i da u njemu svaki glas doista jednako vrijedi. Jer izborno pravo nije pravo HDZ-a, nego je pravo svakog hrvatskog građanina i to je ono što mi moramo omogućiti. Hvala.